Bošnjačko nacionalno vijeće organizovalo je tradicionalni bajramski prijem kom je prisustovao veliki broj zvanica, predstavnika javnog i političkog života iz Sandžaka. Domaćin je bio predsjednik Bošnjačkog savjeta Sulejman Ugljanin. Priređena je izložba pristigla iz Bosne i Hercegovine posvećena Maku Dizdaru. Ugljanin je rekao da su za Bošnjake veoma važna dva jubileja, onaj koji se tiče Dizdara, ali i stogodišnjica Sjeničke konferencije. Bošnjačko vijeće mora podsjećati u svim prilikama na važne događaje i važne ljude koji su dali veliki doprinos očuvanju bošnjačkog identiteta. A evo što je na prijemu još rekao Sulejman Ugljanin. Kao što vidite, ovom velikom i najvišem predstavničkom tijelu Bošnjaka liči da mu u goste dođu naši najviši velikani koje su Bošnjaci imali ikad, i to baš ove godine. Zašto ove godine? Mi smo zadužili Mustafu Baltića da nađe način i sa direktorom fondacije i sa direktorkom instituta da tu izložbu prikažemo ovde, jer kaže se kod nas da ljudska dijela, sva dijela ljudska ne stavi kad čovjeka preseli na svijet. Osim ako ostavi dobru djecu, ostavi neko korisno dijelo ljudima iza sebe, neki hajrat. A Mah Dizdar je ostavio mnoga dijela koja su u stvari temelj našeg postojanja. Vezan, čvrsto vezan za Bosnu, za bosanski jezik i za bosansku autohtonost, polazeći od njih stečaka, i da ne pričam mnogo šire od toga.